Predsjednik vlade Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da Republika Srpska ne ugrožava bezbjednost Bosne i Hercegovine, niti bezbjednost Zapadnog Balkana. On je ocijenio da je Dejtonski sporazum ugrožen u Bosni i Hercegovini uprkos tome što su ljudi u Republici Srpskoj privrženi Dejtonu. Republika Srpska ne ugrožava evropske vrijednosti poštovanjem Dejtonskog sporazuma. Bosna i Hercegovina je za Srpsku u političkom smislu moranje i mi to moranje poštujemo, rekao je Dodik. On je ponovio da bi referendum u Republici Srpskoj u odnosu građana prema Dejtonskom sporazumu trebalo da se održi najkasnije do jula.